Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Budžet opštine Stara Pazova za narednu godinu nadmašiće 4 milijarde dinara, što je za oko 400 miliona više u poređenju sa ovogodišnjim sredstvima. Prihodi i primanja razvojnog budžeta iznose 3 milijarde 862 miliona 57 hiljada dinara, a prihodi iz ostalih izvora finansiranja 353 miliona 760 hiljada. Dinara. Na današnjoj sednici Skupštine opštine Stara Pazova budžet je većinom glasova i usvojen kao i ostale tačke dnevnog reda. 45 odbornika i odbornica saglasili su se sa programom poslovanja javno-komunalnog preduzeća Čistoća, javno-komunalnog preduzeća Vodovode i kanalizacije, javnog preduzeća Toplana Stara Pazova, javnog preduzeća Urbanizam, javnog preduzeća Opštinska stambena agencija za narednu godinu. Takođe su usvojili informaciju o izvršenim jesenjim radovima na teritoriji opštine Stara Pazova. Odbornici su se pohvalno izjasnili o realizovanim projektima lokalne samouprave u odlazećoj godini, a njihova današnja pitanja odnosila su se na završetak vodovoda u Vojki, otvaranje ekspoziture neke od banaka u Novoj Pazovi, rešavanje problema prevoza. Odgovore na više odborničkih pitanja dao je predsednik opštine Đorđe Radinović, koji je sa saradnicima prisustvovao o današnjem zasedanju. Na poslednjem zasedanju lokalnog parlamenta u ovoj godini postavljen je zamenik sekretara Skupštine opštine Stara Pazova. Tu funkciju obavljaće Tatjana Graovac-Kristić, diplomirani pravnik iz Starih Banovaca, zaposlena u opštinskom odeljenju za imovinsko-pravne poslove. Predsednica Mićić ovom prilikom svim sugrađanima i odbornicima uputila je božićnu i novogodišnju čestitku. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić uputio je danas božićnu čestitku nadbiskupu Beogradskom i mitropolitu Ladislavu Nemetu i svim hrišćanskim vernicima koji Božić slave po gregorijanskom kalendaru. U svetlosti praznika Hristovog rođenja, koji trajno simboliše hrišćanske vrednosti, mira, saradnje i punog međusobnog uvažavanja, želim da vas ljubav i mudrost na dobro svih naših građana izdašno nadahnjuju u služenju i suočavanju sa izazovima današnjice. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić čestitala je takođe Božić beogradskom nadbiskupu i poručila da su zajedništvo i empatija vrednosti koje moramo slediti. Za decu iz hraniteljskih porodica, decu pod starateljstvom i za decu u ustanovama socijalne zaštite, danas je u klubu za dnevni boravak u Staropazovačkom parku organizovana podela paketića. Mališani se raduju svakom poklonu i Deda Mrazu, za koga uvek spreme neku pesmicu, što je njihov izraz zahvalnosti. 40 dece uzrasta do 11 godina je dobilo novogodišnje paketiće, a za 85 starijih su obezbeđeni džeparci. Podelu poklona je organizovao Centar za socijalni rad uz podršku opštine Stara Pazova. Prisutne su ovom prilikom pozdravile i predstojeće praznike čestitale Nataša Milić-Miloš, pomoćnica predsednika opštine Stara Pazova i Rada Žugić, direktorka pomenute ustanove. Nakon 2 godine pauze, ponovo je za ovu priliku priređen program. Pozorište Sanjalište iz Beograda je odigralo predstavu Bunar novogodišnjih želja i to je ono čemu su se imali šani i njihovi hranitelji veoma obradovali. Nakon 2 godine pauze ponovo je za ovu priliku priređen program. Pozorište Sanjalište iz Beograda je odigralo predstavu Bunar novogodišnjih želja i to je ono čemu su se imali šani i njihovi hranitelji veoma obradovali. Bio je ovo jedan radostan dan sa kojim Centar za socijalni rad zajedno sa hraniteljskim porodicama završava ovu godinu. Cena evrodizela u narednih 7 dana biće za 2 dinara jeftinija i iznosit će 197 dinara, a evropremium BMB 95 benzina za 3 dinara i košta će 164 dinara za litar. Nove cene se objavljuju svakog petka do 15 časova, a vlada Srbije produžila je trajanje uredbe o ograničenju visine cena derivata nafte do 31. decembra.
Ministar financija Siniša Mali predstavio je nova pravila nagradne igre Uzmi račun i pobedi, koje će se odvijati u digitalnom formatu preko mobilne aplikacije. Mali je rekao da će građani aplikaciju za Android, iPhone ili Huawei telefone moći već danas da preuzmu sa interneta, a pomoću nje da skeniraju QR kod fiskalnog računa i već od ponoći da šalju na nagradnu igru. Dodao je da u nagradnoj igri tiket za izvlačenje je bilo koji račun pojedinačno sa bilo kojim iznosom, jer više nema uslova da se šalje 10 računa. Naglasio je da se mogu slati računi sa QR kodom izdati od 1. maja, kada je stupio na snagu zakon o e-fiskalizaciji. Godišnji koncert Kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove planiran je da se održi u dve večeri zbog velikog interesovanja publike i velikog broja učesnika. Nastupit će sve starosne grupe, od najmlađih igrača do veterana, koji će izvesti deo svog dosadašnjeg repertoara, ali će neke koreografije biti prikazane i premijerno, a kao gosti učestvuju članovi hora osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava. Oba koncerta sutra i u nedelju počinju u 18 časova u bioskopsko-pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Božićni koncert najlepših operskih arija održat će se u nedelju 25. decembra u akustičnom ambijentu Slovačke evangeličke crkve u Staroj Pazovi sa početkom u 19 časova. Arije će izvesti austrijska operska pevačica Irina Popova Malkiel. Ova vrhunska mezzosopraniskinja iz Beča izvodi repertoar različitih žanrova, od dela starih operskih majstora i baroka pa do modernih kompozicija. Koncert pod nazivom Iz Beča sa ljubavlju je humanitarnog karaktera, a ulaz je slobodan. Od običnih treninga do titule prvaka Srbije u bodybuildingu. Nikola Zlatović iz Belegiša je prošao trnovit put i jedine je u opštini Stara Pazova koji se bavi ovim sportom. 24-godišnjak je svoj život posvetio teretani, rigoroznoj ishrani, strogoj disciplini, lepoti tela, a žrtvovanje za ovaj sport običan čovek ne može ni da zamisli. Počeo je da trenira već sa 13 godina, bodybuildingom se bavi samo 2 godine, a svoj dečački san je ostvario ove godine kada je učestvovao na svim takmičenjima u Srbiji i skoro se sa svakog vratio kao prvak. Najdraža pobeda mu je sa prvenstva Srbije u Čačku. Učestvovao je još i na takmičenju u Brenovcu, gde je bio apsolutni pobednik u svim kategorijama. Zatim na prvenstvu Vojvodine, gde je bio apsolutni pobednik, zatim najveće takmičenje na Balkanu, prvenstvo Jagodine, gde je osvojio 4. mesto, Kup Beograda 3. mesto i u Boru takođe kao prvak i apsolutni pobednik. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca nastavljaju takmičenje u Admiral Bet Košarkaškoj ligi Srbije. U 14. kolu sastaće se sa ekipom Slobode iz Užica. Meč je na programu u subotu u 18 časova u Staropazovačkoj hali Park. Tokom sutrašnjeg dana umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom. Uveče se očekuje prestanak padavina. Najniža jutarnja temperatura od -2 do -7, najviša dnevna od 9 do 15 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.